Mercedes E-klasa jedna je od najpopularnijih poslovnih limuzina, a nakon 4 godine na tržištu u Mercedesu su odlučili da je vrijeme za zatezanje bora. Sprijeda je E-klasa dobila nova LED svjetla i novu masku po uzoru na kupe izvedbu. Stražnja svjetla su također nova, sada su šira i spaja ih ova kromlajsna. Najuočljivije promjene su u interijeru. Više nema analogne instrument ploče, već u standardnoj opremi dolaze 2 ekrana. Dok su uz doplatu dostupni 12,3-inčni zasloni koji stvarno izgledaju odlično. Tu su i novi volani, a ovaj sportski, iako izgleda pomalo futuristički, zaista je odličan i zajedno sa ekranima već luksuzni interijer vizualno podiže na novu razinu. Tehnologija je, kao i uvijek, na visokoj razini. Od M-Box sustava s vjerojatno najboljim glasovnim upravljanjem do brojnih sigurnosnih sustava koji će zaustaviti automobil i držati ga u traci. Prtljažnik je ostao nepromijenjen. Sa svojih 540 litara korisnog prostora još uvijek je veći nego kod glavnog konkurenta Audi A6 i BMW petice. Ponuda motora je zaista šarolika. Benzinski i dizelski motori u rasponu od 160 do 612 konja u najsnažnijoj AMG izvedbi. No posebno nas zanima plug-in hibridni dizel sa 306 konja. On bi mogao biti savršen spoj struje i konvencionalnih motora. Novu E-klasu isprobali smo u okolici Zagreba i vozi se bolje no ikad. Udobna je čak i na zagrebačkim cestama, preko neravnina i rupa prelazi glatko, a u zavojima se ne naginje. Automatski mjenjač dolazi standardno i nemamo nikakvih zamjerki na njega. Promjene su brze i glatke. Nova je klasa već je dostupna u salonima s početnom cijenom od 437.410 kuna za dizelsku izvedbu sa 160 konja.